velika ljubav i moja povremena bolna mržnja. Bezbroj puta sam pokušavao da pobjegnem od nje i uvijek ostajao. Iako nije važno gdje čovjek fizički živi, Bosna je u meni kao krvotok. Viđena izvana i bez ljubavi, Bosna je gruba i teška. Viđena iznutra i sa ljubavlju koju zaslužuje. Ona je ljudski bogata. Rijetko je ko bolnije i dramatičnije određen istorijom kao Bosanac. Dragi učenici i profesori, dobar dan i dobrodošli da zajedno proslavimo rođendan naše jedine Bosne i Hercegovine. Nakon što smo uživali u svečanim taktovima himne, pozivamo pedagogicu škole Almu Mehmedinović da se obrati ovim svečanim povodom, a zatim u nastavku članovi historijske sekcije će nam izložiti prezentaciju i referat na temu 25. novembra, Dana državnosti. Poslušajmo ih. Dobar dan svi prisutni, poštovani kolege, kolegice, poštovani roditelji, dragi učenici, povodom 25. novembra, Dana državnosti, upućujem iskrene čestitke u ime menadžmenta škole i u lično ime. Dan državnosti za mene je trajna vrijednost kojom se treba i mora poštovati, njegovati i uvažavati. To je jedan od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Obavezni smo da zajedničkim radom, trudom, solidarnošću, zalaganjem doprinosimo razvoju naše države. To nas obavezuje da poštujemo istinu o njenom identitetu. Trebamo biti ponosni na bogatstvo različitosti, duhovnih i kulturnih obilježja. Ponosna sam danas što učenici predstavljaju kulturno-umjetnički sadržaj i koji će poruku poslati danas, poruku mira, ljubavi i zajedništva prema našoj domovini. Zahvaljujem se svim voditeljima sekcija, onima koji su bili tehnička podrška roditeljima, prisutnim i učenicima koji su danas realizovali ovaj kulturni događaj. Hvala.